Kijevska oblast ponovo je bila na meti noćnih vazdušnih napada u kojima su dronovi oštetili različite infrastrukturne objekte. Tokom napada dronovi su oštetili opremu jednog od preduzeća, saopštila je regionalna vojna uprava. Pored toga oštećeni su i dalekovodi, što je izazvalo prekid u snabdevanju električnom energijom za hiljade pretplatnika u Brovskom okrugu. Prema DTEK-u, noćni vazdušni napad značajno je oštetio elektromreže u Brovskom okrugu, ostavljajući hiljade domaćinstava bez struje. Timovi za hitne intervencije rade na otklanjanju oštećenja i obnovi snabdevanja električnom energijom.